Biro za društveno-ekonomska istraživanja je inicijator izrade planova za borbu protiv korupcije na nivou lokalnih samouprava u Srbiji. Trenutno je u toku faza primene planova, a danas je u našem gradu održan poslednji sastanak koji će dovesti do početka rada portala pod nazivom Čista politika. Na portalu će javnosti biti dostupne informacije u periodu od 2011. i 2012. godine, kako su proticale javne nabavke ili kako su funkcionisali tenderi. Mi smo planom za borbu protiv korupcije na lokalnom nivou definisali jednu od prioritetnih oblasti za borbu protiv korupcije, to su javne nabavke, donacije, sponzorstva i dotacije, jer smo našim prethodnim analizama i analizama drugih institucija utvrdili da je stvari trošenje tog javnog novca u partijske svrhe nešto što je jedan od generatora korupcije u ovoj državi i zato smo na lokalnom nivou, znači, uspostavili taj mehanizam monitoringa gdje će sve javne nabavke, donacije, sponzorstva i dotacije biti na sajtu, uporedive, pretražive, tako da ćete i vi novinari i svakog drugog koje je zainteresovan, uključujući tužilaštvo, odnosno revizore, moći da to sve analizira. Gavrilović ističe da su stavovi gradova različiti po ovom pitanju. Problem konkretno u našem gradu je legitimnost lokalnog antikorupcijskog foruma, to jest bit će upućen predlog relevantnim institucijama da koordinatori LAF-a budu nestranačke ličnosti. U slučaju Zrenjanina imamo taj mali problem, odnosno legitimnosti LAF-a. Mi radimo na tome da se taj problem reši. Kontaktirali smo i kancelariju prvog potpredsjednika vlade Vučića, također smo kontaktirali Agenciju za borbu protiv korupcije, također smo kontaktirali relevantne političke faktore iz Zrenjanina na republičkom nivou i ono što mi želimo jeste u stvari da u budućem periodu se nađe rešenje. Ono što ćemo mi predložiti i negde prosto mislim da je i red da se to usvoji, jer imamo jedno iskustvo iz Niša također, gde je prethodni gradonačelnik također zbog toga što se nije slagao sa radom LAF-a probao da ga ukine. Novi gradonačelnik koji je iz redova SNS-a je predložio da prosto se nastavi sa radom. Došli smo do rešenja da novi članovi LAF-a ne budu ni iz jedne stranke. Tako, taj model, to rešenje koje ćemo mi da primenimo u Nišu, u čemu će učestvovati i Agencija za borbu protiv korupcije kao neko ko vodi borbu protiv korupcije u ovoj zemlji, će biti u stvari ponuđeno i insistirano da se primeni i u Zrenjaninu. Dane Mašić i dalje je legitimni koordinator LAF-a u gradu Zrenjaninu i ima obavezu na radu u sprovođenju mera i aktivnosti koje su definisane lokalnim planom za borbu protiv korupcije. Radim i dalje sa Agencijom za borbu protiv korupcije, međunarodnim organizacijama, donatorima i Birom za društveno istraživanje koje je pokrenuo čitav ovaj proces. Danas u Zrenjaninu se radi trening analize podataka vezane za javne nabavke, sponzorstva i donacije. Podaci će biti objavljeni na sajtu portala Čista politika od 5. februara, a LAF Zrenjanin, moja malenkost, kao i ostali članovi lokalnog antikorupcijskog foruma koji su nelegalno smenjeni na sednici Skupštine grada 23.11. će svoj izveštaj o radu prethodnom periodu, znači za okviru godinu dana koliko je lokalni antikorupcijski forum i radio, podneti prvom potpredsedniku vlade Aleksandru Vučiću, ministru Selakoviću na konferenciji koja će biti održana sledeće nedelje u hotelu Zira. Sajt Čista politika biće dostupan kompletnoj javnosti od 5. februara tekuće godine.